U Aleksandrovcu kod Laktaša otvoren je vrtić Bajka koji može da primi 60 mališana. Izgradnju je sa 800.000 maraka finansirala vlada Republike Srpske uz pomoć vlade Švajcarske i razvojnog programa Ujedinjenih nacija. Opština Laktaši obezbedila je place, građevinske dozvole i komunalne priključke. Sobe su nove, igračke odgovarajuće. Ognjen, Stefan i Kalina dali su odličnu ocjenu vrtiću u koji će zakoračiti već sutra. Svetro će vrtići. Dokad nismo mogli zato što nije bilo kapaciteta u Laktašima. Za treće imamo besplatno i tako. Mnogi od 52 malih korisnika prvi put će u vrtić. Dva dosadašnje u opštini Laktaši nisu bila dovoljna da prime sve zainteresovane. Otvaranjem vrtića Bajka ukupno 357 djece u ovoj opštini obuhvaćeno je predškolskim obrazovanjem. U ovom trećem objektu će biti 52 sada za početak. Cijena boravka je 150 komertibilnih maraka i vrtić radi 10 sati dnevno. Opština obezbedila i svu infrastrukturu za izgradnju, građevinske dozvole i to, a kroz ovaj projekat su još opremljene i izgrađene dva igrališta u preostala dva vrtića. Vlada Republike Srpske obezbijedila je 800.000 maraka. 166.000 obezbijeđeno je kroz finansijski mehanizam za održivi razvoj investiciono-razvojne banke, od čega je 93.000 maraka donatorskih sredstava vlade Švajcarske i razvojnog programa Ujedinjenih nacija. Poziv lokalnim zajednicama da apliciraju za slične projekte IRB-a otvoren je do 17. februara. Dosta se obezbeđivalo, školovanja, tako kažem, ili vaspitno-obrazovni proces djece koja prije što uđu u zvanični proces, dakle u osnovnoj školi, u različitim objektima, dakle u školama, negdje u ruralnim sredinama, da bi se upravo evo, ta godina polazaka pred školu zvanično mogla da implementira i u tim ruralnim sredinama. Sada, evo, stiču se uslovi da ovako nešto radimo širom Republike Srpske. I treba da shvatimo da je ovo važan dio obrazovnog sistema u cjelini i da je prve informacije koje dijete dobija svakako se jedno od najvažnijih, to nas uči nauka. I zato je važno da pristupimo ovo na jedan organizovan i zaista sistematski način. Prema podacima resornog ministarstva, tek 22,5% djece u Srpskoj obuhvaćeno je sistemom predškolskog obrazovanja. Broj mališana u vrtićima sve je veći, ali nedovoljno i neravnomjerno, jer je za djecu u ruralnim područjima vrtić najčešće nedostižan.